Grad Sombor raspisao je 6 konkursa namenjenih kulturnim sadržajima, nacionalnim manjinama i marginalizovanim grupama. Koliko je sredstava opredeljeno kada ističe rok za prijavu, reći će nam koleginica Vesna Milanović-Simičić. Vesna, kaže nam za početak, ko sve ima pravo da se prijavi na taj konkurs? Nado, ko svi ima pravo da se prijavi na konkurs, reći će nam naš sagovornik Darko Smiljanić, gradski većnik za oblast socijalne politike, ali pre svega ja bih rekla da je grad Sombor iz budžeta za 6 konkursa izdvojio preko 23 miliona dinara. Evo Darko Smiljanić je večera sa nama, pa će nam on pojasniti ko sve može da konkuriše i koje su to konkursne linije koje je grad Sombor raspisao. Dobar dan svi gledalci. Prvo želim da iskoristim priliku da kažem da grad Sombor vodi odgovornu politiku kako u gradu, tako u svih 15 naseljenih mesta. Gradsko veće grada Sombora je raspisalo 6 javnih konkursa iz različitih oblasti. Prijave i zahtjevi mogu da se podnesu u roku 15 dana. Naravno, kad se objavio konkurs, prijave se podnose u naš šalter 11 i 12 u gradskoj upravi. Pravo može naravno da podnesu sva udruženja koja se nalaze na teritoriji grada Sombora, koje realizuju svoje projekte na teritoriji grada Sombora, koje nisu u postupku likvidacije ili nemaju problema što se tiče obavljanje svoje delatnosti i koji su opravdali sredstva u 2020. godini. Naravno, za sve dodatne informacije udruženja i građani mogu da vide na sajtu grada Sombora ili da dođu direktno u odeljenje društvene delatnosti. 23 miliona dinara za 6 konkursa. Koji su konkursi u pitanju? Šta su propozicije? Ovako, prvo naboroje bi konkurs, ako mogu, javni konkurs za financiranje i sufinanciranje programa i projekta za realizaciju lokalnog akcijnog plana za mlade. Grad Sombor izdvojio 500.000 dinara. Zatim, javni konkurs za financiranje i sufinanciranje projekata za izradnju lokalnog akcijnog plana. Grad Sombor izdvojio 500.000 dinara. Također, javni konkurs za financiranje i financiranje projekata i programa za udruženja iz oblasti kulture, gde je grad Sombor izdvojio u iznos od 10 miliona dinara. Zatim, javni konkurs za financiranje i sufinanciranje programa i projekata iz oblasti socijalne i zdravstvene zaštite, gde je grad Sombor izdvojio sredstva u iznosu 5 miliona 200 hiljada dinara. Također, javni konkurs za financiranje i projekata i programa za udruženje Roma u iznosu 1.830.000 i naravno konkurs za nacionalne manjine gde je grad izdvojio sredstva u iznosu od 2 miliona dinara. Znači, imamo tu i marginalizovane grupe i kultura. Sombor je poznat kao grad koji zaista neguje kulturne vrednosti. Šta je tu planirano? Pa naravno, sami programi obuhvataju i muzički sadržaj muzičkog dela kao književnosti, samih aktivnosti što se tiče tradicije, kinematografije i svega ono što obuhvata kulturnu oblast. Želeo bih još da dodam, naravno, što se tiče zdravstva i socijalne zaštite, da svakako grad Sombor je socijalno razvijena zajednica u okviru sistema, servisa i usluga i svakako da će ovi konkursi pomoći oko samoj edukacije i prenosenja ljudima šta još mogu da ostvare u gradu Somboru, između ostalog i usluge za naše najstarije sugrađane, kao što je pomoć u kući, da je grad Sombor je u 2021. godini izdvojio 25 miliona dinara, što je u odnosu na 2020. godinu 5 miliona više. Naravno, ovo obuhvata one kategorije ljudi koji zbog starosti ili teže bolesti ne mogu da obavljaju sve one osnovne potrebe, a nemaju porodičnu podršku ili nije dovoljno. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vama. Nado, evo čuli smo ko se može da konkuriše. Više ovim konkursima svi zainteresovani građani i udruženja sa područja grada Sombora mogu da se informišu na oficijalnom sajtu grada Sombora. Konkursi su otvoreni do 5. aprila, pa eto, svi oni koji su zainteresovani mogu da iskoriste neko od ovih 6 konkursnih linija u koje je grad Sombor za koje je namenio 23 miliona dinara. Toliko za ovo uključenje iz Sombora studio.